ulice. Danas je u Tuzli obavljena dženaza Jusufu Barčiću, vehabijskom vođi u našoj zemlji, koji je u petak preminuo od posljedica saobraćajne nesreće. Dženazi je prema procjeni policijskih organa prisustvovalo oko 3000 vehabija iz Bosne i Hercegovine i dijaspore. Ovi snimci nisu napravljeni na Bliskom istoku, već u Tuzli, na dženazi Jusufa Barčića. No, tek smo ih mogli načiniti kada nam je službenu dozvolu dao novi vehabijski vođa, Sirijac Abu Hamza, poznat po organiziranju vehabijskog naselja u Bočinji. Inače, prije dolaska Abu Hamze snimanje je bilo strogo zabranjeno, a jedan od najagresivnijih bio je vehabija obrijane glave, Karaj Kamen bin Ali, osuđivani ubojica iz Zenice. Poseban je bijes iskalio na ekipi federalne televizije. Nemoj slikati. Nećeš! Kad ti kaži, ne gledaj njima. Mene gledaj. Ništa manje neugodnosti nisu doživjeli i drugi novinari, kao i službeni snimatelj Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Uglavnom, svi su novinari za Kamen bin Alija bili saradnici američke obavještajne službe i izdajnici bošnjačkog naroda. A u Tuzli ih, prema mišljenju vehabija, izgleda ima najviše, pa stoga i ne čudi činjenica da je Jusuf Barčić umjesto u rodnoj Kalefiji ukopan u centru Tuzle. Treba napomenuti da su dženazi prisustvovali i službenici islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, koje je predvodio tuzlanski muftija Husein Efendija Kavazović. To je onaj isti muftija koji je prije 30 dana javno pozvao državu da zaštiti islamsku zajednicu od Jusufa Barčića i njegovih sljedbenika. Mi od države tražimo da zaštiti funkciju islamske zajednice. U ovom slučaju od tužilaštva, dakle, pokrenu sve prekršaje koji su do sad učinjeni prema islamskoj zajednici. Da li se možda muftija Kavazović povukao? Da li se možda uplašio? A iako jeste, nije nikakva sramota, jer današnji su snimci zaista jezivi.